Danas su u Sarajevu u prostorijama Soros centra dodijeljene diplome osmoj generaciji polaznika BBC-eve škole novinarstva. BBC-eva škola novinarstva je zajednički projekat britanskog Know-how Fund Soros fondacije BBC-a. Predavači su novinari BBC-a koji svoje znanje i iskustvo prenose mladim novinarima iz Bosne i Hercegovine. Cilj BBC škole novinarstva u Sarajevu je da obezbijedi profesionalni kadar koji će biti u stanju da odgovori svim zadacima profesionalnog novinarstva u elektronskim medijima u Bosni i Hercegovini i svakako da na najbolji način uz učešće svih nas popravi medijsku sliku. Dolazim sa alternativne televizije iz Banja Luke. Mogu da kažem da mi je ovaj kurs mnogo doprinio objektivnosti nekim zapadnim standardima novinarstva. Inače sam kamerman po zanimanju i mislim da ovaj stepen obučavanja je koristan za sve učesnike, ne samo za novinare, za snimatelje, nego za sve učesnike koje rade u medijima. Moram priznati da je BBC škola fenomenalna. Oni koji su imali iskustva, oni koji nisu imali iskustva, dobili su pored svega veliko iskustvo što se tiče tehničke strane, novinarstva i komunikacije s drugim ljudima. Danas je zadnji dan, dobit ćemo certifikate za ono što smo radili prošla 2,5 mjeseca. Ovo je najbolje što potencijalni mladi novinari mogu dobiti u BiH. Od 96. godine, kada je počela sa radom, školu je uspješno završilo 135 novinara iz cijele Bosne i Hercegovine.